on to neće postati, da on neće ni pobijediti, ali kad bi se to slučajno dogodilo, iako ne volim hipotetska pitanja, kaže, ne postoji autocesta, nije potrebna autocesta za Dubrovnik, nema nastavka autoceste od Ploča do Dubrovnika, zaleđujemo takve ideje, takve investicije, to je neprofitabilna cesta i Dubrovnik neće dobiti takvu cestu. Ja u ime našeg kluba i u ime gradskog HDZ-a i u inače u ime HDZ-a prosvjedujem protiv tog pristupa. Mi smatramo da Dubrovnik treba cesta, i to autocesta, da Dubrovnik treba biti jednako tretiran kao svi krajevi Hrvatske. Znači, ne završava Hrvatska u Pločama. Jednostavno smatramo da Dubrovnik mora biti integriran, pa i kroz autocestu. Kao što postoji jednako obrazni i obrazovni sustav, kao što postoje sve ono što postoji u Hrvatskoj i što se odnosi na Hrvatsku, tako treba biti u cestovnom i prometnom smislu. Mi jednostavno tražimo nastavak izgradnje autoceste i želimo i mi ćemo to nastaviti, kao što premijerka meni nedavno govorila na aktualnom satu, ali želim na neki način upozoriti građane što bi se dogodilo kad bi slučajno taj gospodin Čač došao na čelno mjesto, za gospodarstvo Hrvatske države. Dakle, on je već sada najavio, nema nastavka autoceste za Dubrovnik. Mi to jednostavno odbijamo, ja vas molim da to kao takve prenesete i vjerujem sam kad bi se održao referendum po tom pitanju da bi 98% koliko ima HNS-ovaca, 99% građana ove županije odlučilo da treba autocestu. Bila ona profitabilna ili ne? A ljudi moji, ona se zamišljena kao dio Jadransko-Jonske autoceste. Trenutno nema novaca, sami znate, trebaju se novi modeli financirati, tako mi je odgovoreno iz vlade i to znam. Radi se na ovom cross border ili čak trans border, znači preko graničnom jednom projektu, kako bi se između Crne Gore, Hrvatske, Albanije, Makedonije i svih za Bosne i Hercegovine koji dotiče ta cesta pronašla sredstva iz europskih fondova i na tome se ozbiljno radi, projekti se rade, mislim da je smiješna priča o neprofitabilnosti ceste. Mi jednostavno Dubrovnik mora biti povijestan.